Košarka je i ove godine u Kolašinu okupila veliki broj djece, iskusnih trenera i sportskih asova na trećem internacionalnom kampu. Pa djeca su makrom iz Crne Gore, najviše Crne Gore, znači ima djece iz Srbije, ima djece čak i iz Amerike nekog dječaka, ima grupa djece iz Kosova i iz Turske. Sa najmlađima rade treneri iz Srbije, Španije i Crne Gore. U ovoj smjeni imamo četiri selekcije, gdje imamo po dva trenera, u nekim slučajima imamo i po tri trenera. Interesovanje za kamp košarke u Kolašinu potvrdilo je opravdanost njegovog postojanja. Ono što je nama cilj je da za vrijeme ovog trajanja, tih 7 dana, da djeca što više puta probaju da urade pravilno neku vežbu koju mi ovdje radimo. I da naravno to posle toga prenesu u svoj klub. Španski trener Sergio Cubeiro Rico kaže da je zadovoljstvo biti u Kolašinu. Savo is my friend. Savo Đikanović je moj prijatelj. Pitao me je hoću li da dođem i nije sam mnogo razmišljao. Volim Balkan i ovdašnju košarku. Škole košarke u Španiji su veoma popularne. Najbolji uzrast za prve korake na terenu je 7 ili 8 godina. Posmatramo da li osoba ima određene karakteristike. Ako ne morate mnogo da joj ponavljate, ako vas dobro razumije, ako od početka prati sistem rada, onda je to to. Tako možemo prepoznati talenat i procijeniti da li bi ta osoba u budućnosti mogla da igra košarku. Za uspjeh je potrebna posvećenost. Treneri prate napredak učesnika kampa. Svaki njihov dolazak bilježi se u posebnim folderima gdje oni imaju neki svoj nivo napretka kao i informacije koje dobijamo iz njihovih klubova prilikom same prijave za kamp. I na taj način može da se generiše mjesto i sposobnost njihova u samom košarkaškom znanju. Raduje podatak da je među učesnicima kampa u Kolašinu sve više djevojčica. Ja ću vam reći da prošle godine sam bila samo sa jednom djevojčicom, ove godine već i njih 8 tu na kampu. To govori da je ovaj kamp dobro organizovan i što se tiče i stručnog dijela i što se tiče promotera koji isto tako dolaze. Tokom našeg boravka u Kolašinu sa najmlađim učesnicima kampa družili su se Jelena i Bojan Dubljević. Za djecu je mnogo važno da uče od pravih i da mogu da pitaju neka pitanja koja njih zanimaju, kako doći do nečeg velikog i ako uz prave ljude koje mogu da ih savjetuju, onda imaju veće šanse za to. Pored uspješne internacionalne karijere, Dubljevići nijesu zaboravili gdje su naučili prve košarkaške korake. To su neke stvari koje nemaju cijenu. Ođe. Odakle si, gdje su tvoji, što kažu naši, prvo mjesto u prvi grad u koji se vratiš u Nikšić. Mislim, ne postoji. To je kuća, možeš ti živjeti na drugom mjestu, vjerovatno hoćemo i nadam se da hoćemo, ali to su neke stvari. Dakle, potičemo i to je prosto nemoguće, ne samo Nikšić, nego bilo koji kraj Crne Gore. Kamp košarke u Kolašinu ove godine ima dosta novih sadržaja. Ima dosta nekih novina, imamo nekih par takmičenja koje će biti izuzetno interesantne djeci. Prevashodno nam je neka veća novina rad sa sportskim psihologom, koji će imati neke predavanja na razne teme koje su u tom uzrastu problem za djecu. Aktivno učešće djece i mladih na sportskim manifestacijama način je da se iz zavodljive virtuelne stvarnosti vrate pravim vrijednostima. Najvažnije poruke najmlađim učesnicima da ovih 7 i narednih 7 i svih 7 ostalih dana koji budu u Kolašinu ostave telefone, društvene mreže, da se posvete razmišljanju o tom treningu, da dobiju od Vlada Štjepanovića po jednu svesku u kojoj će ispisivati šta su novo naučili, koji novi dribling počeli da uvježbavaju, da na drugačiji način pripadnu košarci, jer i u košarci u životu samo odanost i samo bezrezervna pripadnost donosi rezultate, a oni kroz košarku i kroz kolašinski kamp postaju i sportisti, ali i ljudi, jačaju svoje neke ambicije, motive za postignuće i osvajaju neke dodatne vrijednosti. Kamp u Kolašinu nije samo sportska, već i uspješna turistička priča, ali i primjer kako pozitivnim pristupom svi mogu doprinijeti promociji grada i države. Kamp je već treću godinu ona prva turistička injekcija ljetnjoj priči Kolašina.
Svake godine to preko 200 dječaka, očekujemo da iz godine u godine bude više i kamp definitivno šalje tu poruku. Organizaciju kampa osim opštine Kolašin brojnih kolektiva od početka podržava i jedan od najreprezentativnijih crnogorskih hotela. Mi smo pored terena, ove godine za djecu obezbijedili posjetu samom hotelu, obezbijedili pristup spa sadržajima, tako da smo sigurni da negdje saradnje iz godine u godinu jeste na obostrano zadovoljstvo. Kamp je poziv i sportskim ekipama da češće budu gosti Kolašina. Ovo je samo jedan vid obogaćivanja turističke ponude kako grada, tako i cijele države, s obzirom da ove godine na kampu imamo veliki broj učesnika kako iz Crne Gore, tako i iz cijelog regiona. Zadovoljni su i vlasnici privatnog smještaja jer im ovakvi aranžmani garantuju popunjenost svih kapaciteta. Ova su djeca pozitivnija i vaspitanija nego što sva naša bila tog uzrasta i ostala druga koja dolaze na grupni boravak po osnovu sporta i drugih djelatnosti. Tokom boravka u Kolašinu za djecu je organizovana posjeta Nacionalnom parku Biogradska gora. Šarkaški kamp iz godinu u godinu okuplja sve više i više mladih ljudi, uključuju se sve više iz zemalja, iz regiona, čak i svijetove godine. Tako da smo prije svega kao i prošle i ove godine prepoznali jednu šansu da to područje na neki način promovišemo kroz te mlade ljude. Za utiske oko šarkaškom kampu pitali smo i glavne aktere. Saznala sam dosta novih stvari, naprimjer dosta o driblingu, o osnovnom stavu, o šutu. Različite iz treninga ovdje i tamo u Las Vegasu je da ovdje više pričaju sa decom i pokazuju nas kako sve da uradimo. Prvi put sam na kampu u Kolašinu, zadovoljan sam treninzima, stekao sam nove prijatelje, upoznao grad, vidio prelijepu prirodu i nadam se da ću ponovo doći sljedeće godine. Kamp košarke u Kolašinu organizovan je u 3 smjene po 7 dana. Za narednu godinu sličan događaj planiran je i na Crnogorskom primorju. Organizatori kampa su Vlado Šćepanović i Savo Đikanović.